Konflikt Rusije i Ukrajine mogao je biti davno završen da ne postoji hibridno učešće u sukob država kolektivnog zapada. Protiv zvanične Moskve uvode sankcije, Kijevu daju naoružanje i strane plaćenike, a i učestvuju u operacijama diverzantskog karaktera. Pomoć kijevskom režimu ljudi u Rusiji doživljavaju kao pokušaj zapadnih političkih elita da maksimalno oslabe Rusku federaciju zbog njene samostalne spoljne i unutrašnje politike. Zapad na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, piše Boris Orlov, pokušava da očuva svoju hegemoniju u svetu. Oni sankcije prema Rusiji smatraju efikasnim instrumentom uticanja na društvo, a efekat im je dijametralno suprotan. S jedne strane, Rusija uspjeva da izbjegne posljedice sankcije i čak poveća BDP, a sa druge strane, sankcijona agresija s pravom izaziva negativnu reakciju društva. Nestanak velike količine zapadne robe i sredstava za proizvodnju dao je Rusima veliku motivaciju za sopstveni razvoj i pronalaženje novih tržišta. Osim toga, prekid odnosa sa Zapadom omogućuje da Rusija krene u oslobađanje od velike koncentracije prozapadnih liberala u vlasti, biznisu, kulturi i obrazovanju. Još tačnije, sankcije se postale svojevrsni katalizator jačanja suvereniteta Rusije. Istovremeno, rusko društvo jasno vidi dvostruke standarde koje zapada propaganda koristi za blaćenje Rusije i pokušaje da se ona izoluje na međunarodnoj areni. Ipak, vreme nakon početka specijalne vojne operacije već je pokazalo da je postignut suprotan efekat. Rusija se sigurno može smatrati centrom nade u svetu. Sve konzervativne snage na planeti gledaju na Rusiju sa oduševljenjem, očekujući odlučan udarac protiv zapadnih okupacionih snaga. Takozvani Zapad je značajna manjina kako po broju država, tako i po broju stanovnika, u poređenju sa ostalim državama u svetu. A BRICS, koji jača i koji je sve popularniji, posjeduje tržište za plasman robe koja je najveća na planeti. Za Srbiju ne bi bilo loše da razmotri saradnju sa BRICS-om i samom Rusijom. Zapadne organizacije ne doprinose razvoju srpskog sveta, već ga lukavo kolonizuju i uništavaju, obećavajući ekonomsko blagostanje. Glasanje u Ujedinjenim nacijama o navodnom genocidu u Srebrenici također je diskreditovalo samu međunarodnu organizaciju i zapadne saveznike na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, koje permanentno menjaju međunarodno pravo nekim proizvoljno stvorenim pravilima. Rusija uopšte nije zainteresovana za eskalaciju sukoba sa Zapadom, u koji joj u silnoj zlobi preko svojih lidera preti otvorenim ratom. Istina, ni same zapadne zemlje to ne žele zbog pada privredne aktivnosti u Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskoj uniji, koji je izazvan stavljanjem privrede na ratni kolosek zbog pomoći Ukrajini. Rat do posljednjeg Ukrajinca može postati rat do posljednjeg Evropejca i Amerikanca u bukvalnom smislu te reči, sa tužnim finalom po države Zapada. Prenosi portal informer.rs.